Po prvi put ove godine javno preduzeće Nacionalni park Tara uključilo se u akciju ukrašavanja grada povodom predstojećih praznika. U saradnji sa opštinom i komunalnim preduzećem 12. septembar danas je na gradskom trgu postavljena velika novogodišnja jelka. Nacionalni park Tara je nabavio kompletnu rasvetu, znači kompletne ukrase za ovu novogodišnju jelku. Tako da nadam se da ne treba da apelujemo i molimo naše sugrađane da čuvaju ove ukrase od oštećenja, pogotovo u toku novogodišnje noći, s obzirom da će Bajinu Baštu posjetiti veliki broj turista i želimo da ovaj grad bar u novogodišnjoj noći lepo izgleda, a ovi ukrasi treba da posluže i narednih godina za ukrašavanje našega grada. Također hoćemo da naglasimo da će jelka i svi ukrasi, znači ceo ovaj prostor, biti pod video nadzorom, tako da se nadamo da će naši sugrađani ispoštovati ovu našu molbu. I ovog decembra Nacionalni park Tara vrši prodaju novogodišnjih jelki u svom rasadniku koji se nalazi u ulici Spasoja Ivanovića. Tako da će otprilike prodaje krenuti od četvrtka. Jelke će biti različitih veličina. Što se tiče cene, još uvek ne znamo kolike će biti, ali moći će svi da pogledaju na sajt Nacionalnog parka Tara i tamo će u zavisnosti od visine biti istaknute i cene novogodišnjih jelki. Također mi apelujemo da se one ne seku, da se kupe znači, u našem rasadniku, a isto tako ako želite možete da kupite jelku sa busenom, posle toga je posadite, imate stablo koje će svake godine biti sve lepše i lepše.